Naravno da nije građansko društvo. Kako će biti građansko društvo kad sam ja koji se zvanično popisujem u popisu Bosne i Hercegovine, ja se moja familija, iako nikoga nisam zavuho vuko da se popiše ovako ili onako, ali tako sam vaspitan, tako kažem genetski kod. Ja sam se upisao kao Bosanac i Hercegovac. Znate kako sam ja sortiran u popisu? Ostali. Doslovno. Statistički. Građani, odnosno stanovnici Bosne i Hercegovine po popisu su Srbi, Hrvati, Bošnjaci, u praksi apsolutno identifikovano kao muslimani, katolici i pravoslavni, a svi koji nisu muslimani, Hrvati i Bošnjaci su ostali. Prema tome, kako ja mogu kazati da živim u građanskom društvu ako sam kao građanin države Bosne i Hercegovine tako upisan po popisu, ako sam ostali? Prema tome, ja sam ostali zato što sam građanin. A oni su nešto drugo zato što su to nešto drugo. Ovdje je situacija na nivou nečega što je dno dna. I u političkom smislu, u potpuno rastvorenoj ekonomiji, u potpuno degenerisanim vrijednostima koji su isplivali, vama dođe ovdje lider Evropske unije i kaže Bosna i Hercegovina postiže impresivne rezultate na evropskom putu. Ni evropskog puta, ni rezultata, a pogotovo ne impresivnosti.